Bosna i Hercegovina neće imati bezvizni režim sve dok ne budu usvojeni zakoni koji će joj garantovati bezbjednost, izjavio je danas za naš radio analitičar i član ekspertskog tima Jugoistočne Evrope za borbu protiv terorizma i organizovanog kriminala Dževad Galijašević. Prema njegovim riječima, vehabije u Gornjoj Maoči su uhapšene tek kada su Sjedinjene Američke Države ocijenile da im je potencijalno ugrožena bezbjednost i američki interes. Pa nema ukidanja viza. Dakle, da ponovim, nema ukidanja viza i nema ukidanja viza dok mi ne donesemo određene zakone koji će imati jasno lociranje Bosne i Hercegovine na polju faktora stabilnosti. Dakle, ja tu mislim i na zakon o proizvodnji, prometu i kontroli naoružanja i vojne opreme. Dakle, ja tu mislim i na određene druge bezbjednosne procedure koje treba u potpunosti urediti. Dakle, bez jasnog određenja Bosne i Hercegovine, odnosno njenih organa prema svim elementima koji ugrožavaju nacionalnu sigurnost, ne samo ove zemlje, nego ugrožavaju sigurnost u širem, regionalnom i globalnom smislu, ugrožavaju sigurnost Evropske unije, ugrožavaju sigurnost i nacionalne interese Amerike. Pazite, vehabije iz Maoče su pohapšene kada su došle otvorene prijetnje američkoj ambasadi i američkim interesima u Bosni i Hercegovini.